I ove godine, kao i prethodnih godina, provodi se letnja praksa studenta pod nazivom Upoznaj državu Srbiju u organizaciji NALED-a, a uz podršku ove godine Telenor fondacije i predstavništva Republike Srpske u Beogradu. Mi konkurišemo svake godine. 2012. godine smo imali dvoje studenta koji su bili na praksi i jedan od njih se vratio u Beograd, studirao u Švedskoj i nastavio sa radom u Beogradu. Ove godine su sa nama trojica studenta, oni će se kasnije sami predstaviti. Dvojica su iz Republike Srpske, sa ciljem da studenti iz Republike Srpske se upoznaju sa radom lokalnih samouprava u Srbiji i da svoje znanje i iskustvo prenesu u svojoj sredini, kao i oni nama da kažu ono što jeste zanimljivo za nas i da tako na taj način uspostavljamo što bolju saradnju. Naravno imamo i predstavnika, znači studenta iz Beograda koji studira u Beču, pa ćemo naravno komunicirati sa njim i nadam se da će on se odluči da se vrati u rodni kraj. Ove godine, na osnovu rezultata konkursa, prijavilo se 21 student. Oni su raspoređeni u 11 lokalnih samouprava, a angažovano je i 15 firmi u kojima će oni biti na praksi pored lokalnih samouprava. U Pirotu je to slobodna zona, gde će naravno slobodna zona upoznati studente sa svojim radom i radom preduzeća koja funkcionišu u okviru slobodne zone.